Simptomi stomačnog virusa su slabost vodene stolice, malaksalost, povraćanje, a povišena telesna temperatura može i ne mora biti prisutna. Infekcije čiji su uzročnici crevni virusi se javljaju naglo, traju nekoliko dana, a najvažnije je postepeno unositi tečnost, pridržavati se dijete i koristiti probiotik, podsjećaju lekari. Deca su jako osjetljiva na dehidrataciju, zato je jako važno ravnomeran i adekvatan unos tečnosti. Postoji rastvori kao što je orosal, znači rastvori elektrolita u prašku koji se rastvaraju u prokuvanu vodu i na taj način se uzima taj rastvor kontinuirano na kašikicu i nadoknađuje se ona tečnost koja se gubi. Gastroenteritisi se brzo šire kontaktnim putem, a period inkubacije traje svega od 12 do 48 časova. Epidemiolog Nebojša Bohucki podsjeća da su stomačni virusi aktivni tokom cele godine. Kada govorimo o takozvanim virusnim gastroenteritisima, u ovu grupu bolesti se nalazi veliki broj virusa koji mogu da daju veoma sličnu kliničku sliku. Najznačajniji ovakav virus je takozvani norovirus, a potom su to još i adenovirusi kao i rotavirusi. Ovi virusi su inače aktivni tokom čitavog perioda godine. Međutim, u zimskom periodu godine, zbog velikog broja lica koja oboljevaju od akutnih respiratornih infekcija, pa tako i od influence, mi ne primećujemo ova lica, odnosno čini nam se da stomačni virusi nisu aktivni. Najbolja prevencija crevnih infekcija je održavanje lične higijene, pogotovo redovno pranje ruku, obavezno pre jela. Lekari poručuju da je u lečenju stomačnog virusa najvažniji odmor i rehidratacija organizma.